Predsjednik Srbije ocenio je razgovor sa Hermanom Van Rompeyem kao veoma dobar, navodeći da je Rompey pokazao razumevanje za stavove Srbije oko regionalnih pitanja. Kosovo je bila nezaobilazna tema i prilika da se ponovi da Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova i da po tom pitanju ima jasne crvene linije. Srbija nema nikakav razlog da blokira učešće predstavnika kosovskih Albanaca u regionalnim institucijama, ali da insistira na formuli koja je i primenjivana i u prošlosti i koja je dala rezultate, to je formula Ujedinjenih nacija i koja jeste u saglasnosti sa rezolucijom 1244. Istovremeno mi želimo da rešimo i niz praktičnih problema oko carina, sudstva i tako dalje. Inače, Tadić u Briselu učestvuje na konferenciji Brisel Forum 2010, na kojoj je jedan od panela posvećen Balkanu. Poruka predsjednika Srbije je neophodnost integracije Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Vizija Zapadnog Balkana koji nije celovito integrisan u Evropsku uniju nije dobra. I to ne bi bio prostor političke stabilnosti u dugoročnom periodu. Mi ne tražimo nikakve povlastice na Zapadnom Balkanu. Mi samo želimo da se kriterijumi koji su definisani u vezi sa integracijama ispoštuju i kada je u pitanju Srbija i sve ostale zemlje Zapadnog Balkana. I na kraju, moja poruka će biti vrlo jasna da niti jedna zemlja Zapadnog Balkana ne smije oslovljavati drugu evropskim integracijama zbog nerešenih bilateralnih sporova. Da je Balkan jedan od prioriteta moglo bi da govori i činjenica da je na svečanoj večeri Van Rompey sedeo baš između predsjednika Srbije i Hrvatske. Evo, sjedili smo zajedno za stolom, isto kao i gospođa Albright, razgovaralo se zapravo o stanju u regiji, to je glavna tema, bila zajednička želja da se konačno naša regija stabilizira, da ne bude tema kao problem, nego kao primjer uspješnih reformi i uspješne suradnje. Tadić je rekao i da evropski zvaničnici mogu računati na Srbiju i najavio da će uskoro posetiti ekonomski sajam u Mostaru, kao i da će ove godine otputovati u istorijsku posetu Albaniji. Tadić se posle razgovora sa Rompeyom sastao i sa američkim senatorom Robertom Caseyem. Na forumu u Briselu više od 500 zvaničnika razmatra aktuelna globalna pitanja.